I možda je to prva stvar. Ja vas molim, period života koji vam je Allah dželešanu dao je zlatni period za vas. Vi ga možete ili uložiti ili potrošiti. Do vas je. Ako ga uložiš, Allah dželešanu će ti dati da od toga imaš dobro. Ja se sjećam 6 godina mog studija, 4 godine do diplomskog, 2 godine post diplom. Ja bi se sad vratio nazad, ali ne mislim da bi osjetio slast koju sam tada osjetio, prvo što me Allah počastio, da pravilno razumijem priliku. Možda se neki ljudi ljutili na mene dok sam studirao, ne, Hanum mi rekao, mi možemo jednom na sjelo u 10 dana otići nekom. Kako on samo sa sjela na sjelo, ne mogu. Ne smijem, stid me. Jest da me roditelji finansiraju, ali s tim ja sam dobio, moj je zadatak da studiram, tvoj je zadatak da studiraš. Sve drugo, nakon namaza, nakon našeg odnosa sa Allahom dželešanu, dolazi u drugi plan. Iskoristiti period mladosti koji imate. U tom periodu možeš napraviti iskorake koji jednostavno nadilaze sve druge iskorake koje možeš. Jesam ja uradio ono što je potrebno. Jesam li svojim studentima, prije par dana dajem potpise studentima, stid me ljudi. Stid me, zbog čega me stid? Jer ne osjetim da oni izgaraju da to nauče. Stani, jel te neko natjerao puškom da upišeš fakultet? Ha? Babo, rekao, tu si. Pa sad gledaj kako ćeš. Upisao si ono što si htio da upišeš. Gledaj da maksimalno dadneš tu, da se pokaže da tebe je tvoja vjera u Allaha dželešanu motivira i stimuliše da ti budeš najbolji tu. Maksimalno da dadneš svoj. Šta je problem? Kada mogućnost koju nam je Allah dželešanu dao, mi na neki način zanemarimo, stavimo je u drugi plan. Šta se onda dešava? Postepeno gubiš mogućnost. Evo sad, ja mislim da imam, a počinju sada ispiti, jel da? Ulazite u ispit. Zar nije Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao iskoristi slobodno vrijeme prije nego što si okupiran? Dobro, ako sam dobro razumio mladost, ja sam sad u prilici da dajem mladim ljudima. Ako se ja nisam dovoljno spremio, dovoljno čitao, kako da im dadnem nešto što će im koristiti na ovome i na budućem svijetu? Nisam iskoristio mladost. Dobro, iskoristi šta? Slobodno vrijeme prije zauzetosti. Sad sam zauzet. Ne mogu stići da pročitam. Ali već imam čitanja o tome. Pokušat ću da im prenesem ono što sam čitao i ono iskustvo koje sam imao. I šta kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem? Iskoristi šta? Zdravlje prije. Dobro, jel bolest dolazi kad je naručiš, jel? Sve što si radio dok si bio zdrav, šta ti se? Znači svaki dan sam čitao. Radi čega? Želim da budem čestit insan. Želim da niko ne može sa mnom manipulirati. I to radi Allaha radim. Želim da budem obrazovan čovjek. Sutra hipotetički bolestan sam. Naručio se prehlad. Pišem se kao da sam taj dan uradio to djelo. Uglavnom, ja sam večeras htio da vam govorim ono što vi najmrže vam da vam neko govori o tome. Nisam došao da vas zabavim nešto sad neke priče, nego sam vam došao pričati ono što najmanje volite da vam neko priča, a to je učenje. Jel? Toga vam je na glavi. Vratiš se kući, odmah te pita jesi položio kako ide, parcijala gotova, nije više, sve ti mukati od toga, ali tako? Ali htio sam u jednom kontekstu da govorim o problemu kojeg sam ja imao kad sam bio student. I danas mi dolazi jedan dječak, mladić, 1. razred srednje škole, zamolio me njegov dedo da sa njim porazgovara. Mali napustio srednju školu. Kada bogat sa njim, vidi šta je, da nije poludio, ovo ono, svijet, da nisu, šta je, sjedi sa njim. Ja sjedim s dječakom, njemu je problem što u razredu nema niko da klanja. I što ima par dječaka koji ne uzubila psuju Boga. I on se tu osjeća toliko otuđeno, direktorica prođe sa čašom alkohola kroz hodnik, puna je ta kancelarija pića, škole, razrednica se deklariše kao ateista javno na časovima i on se tu toliko osjetio usamljenim da je napustio školu. I rekao, mami, ja više neću ići u školu. I 2 sedmice nije da je u školu. I posle, nekako do mene došao da razgovaram sa njim. To sve me otprilike danas me još dodatno ponukalo da govorimo o ovoj temi, o učenju kao ibadetu, o učenju kao putu ka bogobojaznosti. Treba mi da znamo da svako znanje koje se spominje u Kur'anu i sunnetu u osnovi se uvijek odnosi na znanje o Allahu dželešanu, to jest na islamsko znanje. I to je tako stvarno. Znači, svi oni hadisi i ajeti koji govore o vrijednosti znanja
u osnovi i prevashodno i prije svega se odnosi na znanje o Allahu dželešanu, to jest islamsko znanje. I to je logično, jel? Zato što islamsko znanje i znanje o Allahu dželešanu je ono koje čovjeku daje nadu i koje mu daje, ako Bog da, spas na sudnjem danu i u životu poslije smrti. A ovo znanje ostalo svoje znanje koje će nam pomoći da lagodnije živimo ovih 60-70 godina. Međutim, sve što dolazi poslije toga je duže. Pa život poslije smrti, evo baš malo prije slušam jednog šejha govori, kaže, ljudi moji, mi živimo ovdje 60-70 godina i ovaj dunjaluk lijepio, auta, ove zgrade, ovo svo kretanje, zbivanje, jel da to život sve vrije. Međutim, kaže, pod zemljom je život puno veći i aktivniji. Pod zemljom je život puno veći i aktivniji, jer ima puno više stanovnika pod zemljom nego na zemlji. Jer sve ono što je pomrlo od Adema alejselam do danas je pod zemljom i tu se život odvija nekakav. I tu ima nekakve prozore, vrata prema džennetu, neko ima prema džehennemu, neko se ispituje, nekom je lijepo, neko uživa, neko se pati, neko čeka, neko strahuje. Pitaju se za vijesti oni što dolaze. Dešavanja razna se zbivaju, vrijesti se nečiji čuju, nečija ljepota, uživanje i tako dalje. Sve se to dešava pod zemljom. Samo Allah dželešanu nam se smilovao pa mi to ne vidimo, ja, i ne čujemo. I to je ispred nas. I znanje o Allahu dželešanu i znanje o islamu ti daje sigurnost tu, a još veću sigurnost na sudnjem danu i ono što slijedi poslije sudnjeg dana. I logično je onda da je najvrednije znanje, najbolje znanje o Allahu dželešanu, to je ono klasično islamsko znanje koji će nam donijeti spas ahireta. Jedna samo digresica mala. U kontekstu ovoga svega što govorimo. Sura Buruđ, oni koji malo su više učili Kur'an, znaju suru Buruđ. To je sura iz Amme džuza, koja govori o jednom događaju, desio se prije poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ne zna se tačno, spominju mu Fesir da se desio dole negdje oko Jemena i da je u pitanju bila zajednica kršćana, to jest tadašnjih sedbenika Isa alejselama, koje je vladar tog vremena tjerao da uznevjeruju Allaha dželešanu i da izgovore riječi kufra, a sve one koji nisu poslušali bacao je žive u vatru, iskopao je rovove i bacao je žive u vatru. Poznat vam je taj slučaj. Spominje se u hadisma poslanika sallallahu alejhi ve sellem nešto slično, pa neki vežu ovaj slučaj za taj, za onog sihrba, za čarobnjaka i dječaka, neki kažu da je to odvojen slučaj. Kako god bilo, uglavnom, poenta je da bacao ljude žive u vatru, jel? Jer njima tad nije bilo dozvoljeno da riječima uznevjeruju, a da srce ostane čvrsto u vjerovanju. Kao što je nama dozvolio Allah dželešanu, olakšao nam. Nego nisu smjeli ni riječima negirati gospodara svjetova. Pa kogod je tako uradio, to jest ostao čvrsto u vjeri, ovaj je bacao ogromne rovove, iskupao i bacao ih žive u vatru. Kur'an spominje taj slučaj. E sad, Allah dželešanu kaže, oni koji su vjernike ni krive ni dužne iskušavali i kažnjavali, čeka i teška patnja, osim onima koji se pokaju. A onda dole dalje kaže, inna ladina amanu amilu salihati, oni koji su vjerovali da dobra djela činili, prije svega ti o kojima se govori, njih čekaju džennetski vrtovi kroz koje će rijeke teći. I kaže Allah dželešanu, i to je veliki uspjeh, el fauzul kebir. I pogledajte sad, čitav jedan narod, 100.000 ljudi, živi spaljen, i žene, i djeca, i starci. I Allah dželešanu kaže, i to je veliki uspjeh. Kakav je uspjeh kad se živi spaljen, na najgori mogući način ubijen. I tvoja mladost prekinuta, i sve tvoje nade u ovom svijetu i planovi koji su imali su tu završeni. I to na najgori mogući način. A Allah dželešanu to naziva velikim uspjehom. Evo vam spominjem u kontekstu toga da nije dunjaluk mjerilo uspjeha ili neuspjeha, nego ono što dolazi poslije pravo mjerilo. Jer život se tek sa smrću zakovitlava na novo, jel? Novi počinje i puno drugačiji. E sad, insan kad ovo, evo recimo konkretno ovaj primjer, kuranski, jednu jaku kuransku sliku, koja sigurno čovjeka ne može ostaviti ravnodušnim u njegovom odnosu prema dunjaluku, kad je sagledamo iskreno i vjerničkog srca, odmah ti ovaj dunjaluk ohladio.
šta imaš se truditi ovdje, šta se imaš lomiti bez veze. Onaj ko ima vjeru i ko umre sa imanom, on je sve postigao. Allah Đelešanu koji je stvorio ovaj dunjaluk i ljepote ovog dunjaluka, stvorio je i kaže nam ahiret koji je puno bolji i ljepši, ovaj se ne može porediti sa njim. Isti onaj tvorac koji nam je stvorio sve što nam je lijepo ovdje. Od društva, od hrane, od novca, od vlasti, od prirode, od privlačnosti različitih spolova. Sve što je Allah stvorio ovdje, taj isti stvoritelj je stvorio nešto drugo ljepše i kaže nam to vam je niko krilo mušice što imate sad. Insan, kad se na tom fonu i kad tako kreneš razmišljati, kuranske ajete promišljati, onda, pazite, šetan čovjeku priđe. Priđe čovjeku šetan. Kaže, da, dunjaluk, da će ti dunjaluk. Fataj si ti samo ahiret, to škola, fakultet, da ćeš ti to kad završiš, da oni odu u Novi Sad, uzmu diplomu, ti džaba se lomi učio, ništa. Što će to bez? Bitno je da umriješ ko musliman, šta će ti fakultet? Ta meni dečak danas kaže, kaj ovaj mi dunjaluk i dodio više, kaže. Upala ga imana, ufatla, jel? To je dobro, to je faza kroz koju treba proći, pasiti. Nije to loše. Međutim, kad tebi malo ufati dodijeti studiranje i dodijeti fakultet, znaš, onda sebi tražiš opravdanja pa i na ovaj način, dobro, šta će mi to, bitno je sam musliman, alhamdulillah. Ja kad umrijem ko musliman, volam, pa šta mi treba više, to je baš tako, stvarno je tako. Ako umriješ kao musliman sa imanom u srcu, ti si završio svoj posao, alhamdulillah, i muslimanka, naravno. Ti završio svoj posao. Ono što Allah Žešanu od tebe tražio, ja ladina amenu takullahe, haqqa tuqati, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Vjernici, bojte se Allaha onako kako treba istinski i nemojte umrati osim kao muslimani. To kad si završio, alhamdulillah. To je najbitnije. Međutim, Allah Žešanu je nas stavio ovdje na ovaj dunjaluk da živimo i da taj ahiret zaradimo. Ne da sjedimo. I rekao nam u Kur'anu Kerimu riječima Karunovog naroda وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا i nemoj zaboraviti svoj udio na dunjaluku. Jer onaj ko potpuno zapostavi dunjaluk, on će zapostaviti Allahove propise sigurno. Jer su nam Allahovi propisi ovdje na dunjaluku određeni, moramo ih izvršavati. A onaj ko se potpuno okrene dunjaluku, zapostavit će ahiret. Zato je sredina ta koja se od nas traži. E sad, u ovom kontekstu o kojem mi govorimo, non stop vam dođe neko i priča, ili ste čitali, kaže samo islamske nauke. Islamske nauke. One su ta vrijednost koja se spominje u Kur'anu, u hadisima gdje god se spominje vrijednost znanja, odnosi se na znanje Allahu dželešanu, jer ono je spas ahireta. Tamo ako ne budeš spasan, džabati ovdje, kako god da se prošao. I to je stvarno tako. I onda tebi oslabi ona motivacija koju imaš da učiš ekonomiju, da učiš medicinu, da učiš bilo koji drugi fakultet. Kažeš, i puno, evo ja znam puno momaka, neki sjede predamnom ovdje, koji su u tom nekom zamahu, joj da mi je se prešaltat sa mog fakulteta da ja učim islamske nauke. I ovaj mali jutro što mi je bio, hoće sad napustio školu, hoće da upiše medresu. Pa rekao, izgubit ćeš godinu. Nijema veze, ja hoću medresu. Ako ti misliš da je medresu to sve potamam kako si ti zamislio u svojoj glavi. Da nema problema koji imaš u ovoj svojoj školi. Ovom sam danas htio kratko da progovorimo. Da vam kažem otprilike ono što ste sigurno dosta slušali, ali mislim da ovim stvarima trebate makar jednom godišnje obnoviti svoje nijete. I razloge zbog kojih studirate. Islamski učenjaci kažu da i u samom Kur'anu Kerimu postoje ajeti koji nas upućuju na to da trebamo studirati nauke prirodne, to jest one i društvene koje nisu čisto islamske nauke. Znači, ulema dijeli nauku na islamske i na ostale. Islamske nauke su one koje dolaze čisto iz znanja i objave koja dolazi preko poslanika. I ne može se spoznat razmišljanjem, iskustvom ili bilo čim drugim eksperimentom i tako dalje, onim opće poznatim izvorima znanja. Nego samo preko objave i preko Allahovih poslanika. I to je islamska čista nauka. Sve druge nauke koje se mogu dokućiti na neki drugi način, one su ne islamske nauke ili druge nauke, tako ih dijeli. Evo, islamskim smo pričali, jel?
znamo prilike njihovu vrijednost, tako dalje. Međutim, ne možemo ih svi studirati. Na koncu Allah Đelešanu nam kaže وَمَا كَانَ الْمُؤْمِنُونَ لِيَنْفِرُوا كَافَ. Ne treba svi vjernici da idu u boj. فَلَوْلَا نَفَرَ مِنْ كُلِّ فِرْقَةٍ مِنْهُمْ طَائِفَ. Neka od svakog naroda jedna skupina od njih ostane da se poduče propisima vjere, pa da onda drugi podučavaju. Ali jedna skupina samo. Jedan broj samo ljudi treba da nauči ono koliko treba da poduči ostali svijet. I da budu imami, da budu vjeroučitelji, da budu profesori islamskih nauka i tako. To je manjina, jedna mala manjina. Ostali treba da uče nešto drugo. Allah Đelešanu nam to poručuje u Kur'anu. I onda kažu učenjaci, baš ovaj moment spominju, dođe momak, djevojka, studira, malo ti dodije profesor neki naporan, ne da šesticu, ne da položiti, ne znam ni ja, nakupiti se stvari, treba očistiti godinu i tako dalje i tako dalje. I onda SOV ili nauke, šta ću ja ovo studirati bez veze, nijem sutra korisnike od toga, slomi se tamo, vamo, šetan te malo tu odradi, ja ću islamske nauke, prebaću se ja na fin, ne prebaciš se ni na fin, napustiš i to i dođeš kući i sviraš. To su šetanski prilazi, jel? Šetanski prilazi, ali preko islamskih tema. Kažu islamski učenjaci, Allah Đelešanu i u Kur'anu Kerimu nam je dao išarete i naznake da se trebaju učiti i druge nauke. Pa recimo, kaže gospodar svjetova, وَأَعِدُّ لَهُمْ مَسْتَتَاتُمْ مِنْ قُوَّةٍ. Pripremite protiv njih koliko god možete snage. Misli se u borbi protiv neprijatelja. Kaže šejh Sadi, komentator Kur'ana, jedan od mufesira, kaže ovdje kuvat i ono sve što možete od snage da im pripremite, nije samo vojna snaga, nego sve što podrazumijeva borbu. Vi znate da rat podrazumijeva jednu veliku logistiku. Da oružje današnje savremeno podrazumijeva naučnike. Ne mogu to ljudi, znači obični, nisu to više. Čak i u to vrijeme sablje nije znao svako kovati. Vojnu tehniku i taktiku. Talut, koji je predvodio vojsku, koji je bio Allahov poslanik, jedan od Allahovih poslanika, je izabran, kaže Allah Đelešanu, وَزَادَهُ بَسْطَةً فِي الْعِلْمِ وَالْجِسْمِ. Allah mu je dao širinu u znanju i u snazi tjelesnoj. I zato je odabran, Allah ga odabrao za vojskovođu tih ljudi, vjernika, protiv svojih neprijatelja. Sura Bekara, znate, to čitali ste. Kažu učenjaci, znanje kojim je bio obdaren Talut, vojskovođa tadašnje vojske, je bilo znanje, u stvari, ono što danas zovu menadžmenta, organizacije, ljudskih resursa, vojne taktike. Znao je organizovati vojsku, znao je organizovati ljude, znao je biti pravi vođa. I Allah ga je zbog toga izabrao, ne zato što je imao ugled ili novac, nego zato što je imao znanje, koje nije bilo čisto islamsko znanje, nego znanje organizacije. I dao mu da vodi vojsku čitavu u kojoj je bio Allahov poslanik. Pa je ta vojska, znate, poznati slučaj, pobjedila i kako je Davud ubio Džaluta i tako dalje. Znači to znanje, mimo ovog znanja, Allah Đelešanu diže čovjeka kao što diže i daje velike stepene onima koji uče islamsko znanje. Jerfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Đelešanu one koji vjeruju među vama i kojima je dato znanje diže na posebne stepene. Ovo znanje ovdje ne odnosi se, kako kažu učenjaci, samo na islamsko znanje. Ovom ajetu. Jer vi, kad čovjeka vidite učenog, makar nije u islamsko znanje, nego u bilo kojoj profesiji da je dostigao jedan veći nivo, osjećate poštovanje prema njemu. Pogotovo ako je učenjak svjetskog glasa. I Allah Đelešanu uzdigne ljudi. Uzdigne bilo kojim znanjem. Tako da znanje se u Kur'anu spominje. Također Allah Đelešanu, ovo znači ne islamsko da ga tako nazovemo, ili drugo znanje. Također Allah Đelešanu spominje Davuda alaihissalam. Da mu je وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ, kaže Đelevala. I mi smo mu željezo učinili mehki. Neki mufesiri tumače to bukvalno da je stvarno u njegovim rukama željezo bilo poput tijesta. I da on njime pravio pancire. Allemnahu sanate lebusi lekum li tuhsinakum min ba'sikum. I mi smo ga podučili kako da pravi pancire, kako bi vas zaštitili u boju ljutom kad se jedni protiv drugih borite. I Davud alejhi selam je pravio pancire.
Neki mufesiri kažu da je pravio, bukvalno mu Allah dželešanu dao željezo u njegovim rukama mehko, pa ga je oblikovao kako je htio. Međutim, Allah dželešanu zna ispravnije, kako kažu neki mufesiri, Sadi i drugi, da je u stvari od Dauda alejselam krenulo to korištenje željeza onako kako mi danas znamo pretakanje rude, znači na velikim temperaturama i da se od željeza pravi ono što se pravi. Jer Allah subhanahu wa ta'ala u ovom kontekstu Dauda alejselam kaže kako bi vas zaštitilo u boju ljutom fehelentum teškurun, pa hoćete li biti zahvalni? Kako ćemo mi danas biti zahvalni poslije Dauda alejselam ako su ti njegovi panciri koristili samo tom vremenu? Panciri koriste i danas, željezo i danas koristi. To je tehnika pravljenja željeza i danas se koristi. I mi smo Allahu zahvalni na to. Što znači da ta tehnika pravljenja željeza je data Allahom poslaniku i razvijana je do dana današnjeg spomenute u Kur'anu i Kerimu kao blagodat od Allaha dželešanu. Znanje o tome je od Allaha dželešanu blagodat. I tako dalje, i tako dalje. Da ne redamo. Znači ima kuranskih primjera koji govori o znanju koje nije čisto islamsko znanje, a koje je pohvalno. Sad da vidimo šta kažu učenjaci po tom pitanju. Da ne bi šetan tu zaskočio ono, znaš, dobro, ovo je svakako, bitno je da dobijem diplomu, ne moram ja to, hajde pa. Nađeš sebi neku fetnu, nešto sebi smisliš, da to ne naučiš ili da uradiš za šestice, da samo smrljaviš, da dobiješ diplomu, naravno stičeš ružnu naviku, možda nešto i džoniće neke uradiš i tako dalje. Sve to ono što je loše i šetan te nagovara na ovaj ili na onaj način. Ja ovo pričam iz ličnog iskustva, ja sam to sve prošao, pogotovo na matematici koja je meni bila malo poslije rata, pogotovo mi ratna škola bili, završili srednju školu za 2 godine, te 4. I onda došli ovdje u Sarajevo i onda puno stvari koje nismo radili, ovako ti šetan dođe, to je bez šta će to, hajde ti ovo i tako dalje. Kažu islamski učenjaci, Neuvi, Šafii, Gazali i mnogi drugi. Kažu da među naukama koji nisu islamske ima onih koji su farz kifaje. A vi znate svi šta je farz kifaje. Znači to je obaveza društva, zajednice u cjelini. Pa ako jedan dio ih ispuni, spada obaveza sa ostalih, poput dženaze, namaza. Ako je niko ne ispuni, griješni su svi članovi zajednice. Naroda, države, islamskog ummeta i tako dalje. Te znanosti su one što je potreba ljudska svakodnevnica, poput poljoprivrede, poput medicine, raznih tehnologija. Ono bez čega bi današnji život bio nemoguća. Stao bi svijet, dunjalo bi stao bez toga. I prehrana ono osnovno i sve drugo što nam treba na današnjem vaktu i vremenu. Manje više sve što vi studirate ulazi u to danas. Manje više, skoro sve nauke. Druge nauke na kojima ne opstoji egzistencija društva, kažu učenjaci, one su pohvalne i dozvoljene. Znači može i čovjek studirati, pohvalno je, ili dozvoljeno ulaze u prostor onog što je dozvoljeno da se studira s nijetom da sutra dan imaš neki posao i neku na faku za sebi, za svoju porodicu. Međutim, puno ovih znanosti su farz kifaje. I kažu, može vladar države da naredi i obavježi određene pojedince koji imaju sklonosti prema tome da baš to studiraju i da se baš u tome usavrši kako bi koristili čitavom društvu. I to im je obaveza, farz. To im je obaveza farz. Ja s te strane hoću prvo da priđemo vašem studiranju. Vjerujem da vas ima par ovdje na final, tako sam. Nekoliko, Maja. Ostali ste svi mimo toga. Ja zato pričam ovo večera s vama. Baš kao ona priča o islamskom znanju. I odmah da kažem, sve ovo večera što ćemo kazati, to ne znači da ti ne trebaš mimo svog klasičnog studija da stekneš minimum islamskog obrazovanja. Minimum islamskog obrazovanja možemo steći kroz čitanje, evo, kroz slična predavanja i tako dalje. I to nam je obaveza. Allah dželešanu nas time duži. Međutim, sad govorimo o vašim studijima. Vaš studij vrlo lako može biti farz kifaje, obaveza koju ste vi na sebe preuzeli. Jer evo, hajde uzmite svako iz svog mjesta, koliko vas ima, sela, grada, čaršije, male. Koliko ima studenata danas ovdje? Ako uzmete procentualno koliko ima studenata, a pogotovo koliko ima uspješnih studenata, vidjet ćete da je broj mali, da nije velik, da je procenat mali.
I to je razlog više da vam to bude farz kifaje. Jer ste vi tu sami, predstavljate svoju čaršiju, predstavljate svoje naselje i tako dalje. I obaveza onda pada na vas. A Allah dželešanu nam poručuje preko svog poslanika u hadisu kudsiju. To su Allahove riječi u hadisu. وَمَا تَقَرَّبَ إِلَيَ عَبْدِي بِشَيْءٍ أَحَبُ إِلَيَّ مِمَّا افْتَرَضْتُهُ عَلَيْهِ. Moj mi se rob neće približiti, više približiti ničim, niti dražim od farzova. To jest najbolje čime se Allahu dželešanu možemo približiti jesu farzovi. Ono što je on naredio. A evo spominjemo da ovo znanje može biti farz koji ti Allah dželešanu naredio. I da na taj način radiš ono što Allah najviše voli, a to su farzovi. Da ispuniš farzove. To Allah dželešanu najviše voli. Nema na fili koja se može mjeriti s farzom. I zato poslanik što sam vam kaže najbolji post poslije Ramazana. Ne može se mjeriti s Ramazanom. I koji post? U mjesecu? Sad je bio u Muharremu, odlično, u mjesecu Muharremu. I najbolji namaz poslije farz namaza je noćni namaz. Znači ne može se s farzom ništa mjeriti. A vi imate priliku da vaše znanje koje učite, ono što vam je nekad dosadno, i navrh glave se popilo sebi, kažeš, ma kome će ovo trebati, ja ću čitav život provesti, meni nikad ovo neće trebati što sad uči. Jel ne? Jel vam napalo to ikad? Nikad mi ovo neće treba što sad učim, to nikom ne treba u ekonomiji, ni u, ne znam, ovome, ni onom. A ja sad to moram učiti. I te šetan ti dođe i nemoj učiti, preskućite ili te ne preskućite. Kad to shvatiš kao farz kifaje, onda to tvoje učenje i studiranje, bavljenje tom naukom, iako ona nema veze sa islamskom naukom nikakve, ono postaje tvoj ibadet i ne samo ibadet, nego Allahu najdraži ibadet. Allahu najdraži je dobro djelo, a to je farz. A to je u ovom kontekstu da se tim učenjem približavaš Allahu dželešanu i dolaziš do stepena bogobojazni. To je jedna linija o kojoj možemo pričati. A to je da eventualno naše znanje koje učimo može biti i njegovo učenje farz kifaje. Druga, koja je puno šira i koja ulazi ne samo u učenje, nego ulazi u svih 24 sata našeg života. A to je vrlo bitan moment, braćo i sestre, koji treba itekako dobro da razumijete i primijenite u svom životu. A to je takozvani ihtisab ili nijet. A to je da čovjek u svome djelu, svakom koji radi, očekuje nagradu kod Allaha dželešanu. Nije isti onaj koji isposti Ramazan. Evo uzet ću primjer Ramazana. Isposti Ramazan. Zna da je farz, da je obaveza, isposti ga, sve to završi, jel, obavi svoje, oduži se. I ima nagradu kod Allaha dželešanu, zaslužio velika dobra djela, nije isti taj i onaj koji svaki dan svog Ramazana svjestan veličine nagrade. I svaki dan moli Allaha dželešanu da mu tu nagradu kabuli, da mu je primi, da mu je uveća. I svaki dan sebe podsjeća na veličinu toga. Njih dvojica nisu isti. Ovaj drugi ima puno veću nagradu kod Allaha dželešanu. S čim? Svojim nijetom. Nadom u veličinu nagrade. To je vrlo bitan moment u životu. U svakom ibadatu, u namazu jednom koji klanjaš. Neka klanjaš namaz, samo da ga se koteršiš. Znaš, ufatio sam kindiju, idem dalje. Ali kad ti si svjestan da si ti uvatio kindiju koji kamara drugi ljudi nije uvatila i potrudio se za to. I moliš Allaha dželešanu za taj trud, izdvojeno vrijeme i možda belaje koji imaš s profesorom koji te ne daš časa I onda moliš Allah, gospodaru moj, daj mi veću nagradu za ovaj namaz. Ja se za njega baš potrudio. Nisu isti ta dvojica. A to u stvari ne trebaš ništa dodatno raditi, radiš isto. Samo je pitanje nadaš se od Allaha nagrade. I kakav ti je nijet. Taj nijet i ta nada u Allahu dželešanu nagradu je vrlo bitna u čitavom čovjekovom životu, a posebno vama sad. Jer kad steknete naviku dok učite da tako se ponašate, ako Bog da ostaće vam to i na poslu. I zato islamski učenjaci kažu, čovjek adete, običaje svakodnevne može preokrenuti u ibadete. Od onih najprostijih, a to je spavanje. Moramo svi spavati danas. Kažu spavanje čovjeku može biti ibadet i da ima nagradu kod Allaha dželešanu za to. Sve zavisi od nijeta. Ako ti nije da se odmoriš,
i ranije legneš da sutra možeš ustati na sabah. Da sutra možeš biti spreman za nastav. Čiju, vedar. Da svoju snagu iskoristiš u bilo koji drugi hajr. I s tim zanijetiš spavanje. Pazi, spavaš i ti i onaj do tebe isto spavate. Jedan ima nagradu za san, drugi ima kaznu, može imati za san. S nijetom pogrešnim. Jer on nijeti kad se naspava da uradi haram neki. I on s tim nijetom spavanja, on može imati kaznu za taj san, koji u osnovi dozvolja nam mubah stvar. A sve se razlikuje u nijetima. Kaže poslanik s.a.v. u povratku sa bitke na Tebuku, to jest u povodu na Tebuku kad su bili, kaže ashabima, inne fil medineti akvamen, u Medini su ostali ljudi, ma sirtum mesiren wala qata'tum vadijen illa kanu ma'akum. Gdje god da ste se kretali u ovom vašem povodu i koju god dolinu da ste prešli, oni su bili s vama. Ashabi začudiše, kažu Božji poslaniće, vahum fil Medine, a oni su u Medini. Kaže, jest, oni su u Medini, habesehumul odr. Imaju opravdanje, znači imaju opravdan razlog što su spriječeni i nisu s vama. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, oni su s vama. I u drugom rivajetu kaže, oni dijele s vama nagradu. Imaju nagradu koju vi imate. Ljudi sjede kod kuće. Niti su kupili devu, niti oružje, niti ostavili porodicu, niti pretrpili put dug mjesec dana po vrućini, niti se vratili. Ništa od toga nisu vidjeli. Niti strah od neprijatelja, ništa. Imaju nagradu kod da su išli. Čime? S nijetom. Sa iskrenim, ispravnim nijetom. Pogledajte Allahove blagodati prema čovjeku. Kolika Allahova blagodat. Ništa ne moraš raditi. Naravno kad si opravdano spriječen. I Allah ti daje nagradu. Samo zato što si iskren u svojoj namjeri. Zato što bi volio da to uradiš. Da pomogneš, da budeš tu. Ali nisi u prilici. I Allah ti daje nagradu. I zato kaže Allah će dati stepen šehida čovjeku koji u krevetu svom u postelju umri. Ako bude imao iskren nijet. I želju da bude šehid. I taj nijet, prožima se kroz puno hadisa i ajeta. E sad, kakav naš nijet treba, studiramo bilo koji fakultet, sada ne spominjem, studiraš i taj tvoj nijet treba da pretvori tvoj fakultet u ibadet. Prvi nijet čovjekov, pazite, jedna digresija samo. U ovim fakultetima koji nisu islamski ili naukama koji nisu islamski, čovjek može imati dunjalučki nijet. Glat, nije mu to haram. Da imaš nijet znači da budeš, ne znam, profesor, da budeš inženjer, da budeš doktor i da zarađuješ pare. I da imaš ugled dunjalučki i da imaš novca, da dobro živiš. Ne smeta. Taj nijet u ovim naukama ne smeta, on nije sporan. Taj nijet je sporan u islamskim naukama. I teško se onima koji rad toga uči islamski nauk. Allah Želešanu za takve kaže da neće osjetiti ni miris dženneta, kamo li u njega uči. Islamske nauke moraju biti samo radi Allah Želešanu. Naravno, radim ja, ko efendija, imam plaću, ali ne smije ti to biti prvi razlog, to je usput, popratne pojave. A osnovni nijet jeste da naučiš znanje o Allahu Đelešanu i preneseš ga na drugi, da okoristiš sebe i drugi. To mora biti prvi nijet, radi Allahu Đelešanu. Ove druge nauke ne mora, nije uvjet. Možeš ih učiti radi dunjaluka. Naučiš radi dunjaluka, da imaš dunjaluk, da obezbediš se s te strane, ne smeta. I to ti je halal. Međutim, to vrlo lako sa jednim jednostavnim nijetom možeš okrenuti da ti i te nauke od kojih imaš korist dunjalučku budu ibadet. Da ti budu dobro djelo. A dobro djelo je put ka bogobojaznosti. Dobro djelo je put ka džennetu. Put ka imanu. Šta trebaš za nijet? Trebaš za nijet, kažu islamski učenjaci. Evo ovo je, malo prije smo spomenuli, puno ih ima, vjerujte. Svi spominju ovaj moment. Da čovjek učeći tu nauku koristi sebi i drugima. Da koristi drugim ljudima. Da pomogne islam i muslimani. Da uzdigne vjeru. Kroz tu nauku, možeš i to pasti. Vrlo jednostavno. Da čovjek kroz učenje nauka koje nisu islamske, da uzdigne vjeru. Taki je primjer ako god hoćete. Mislim, sad da ne ulazimo, nisam došao u primjer, nema vremena. Znači, da ti to bude nijet. Da koristiš ljudima, jer kaže poslanik s.a.v. Harum nas yanfa'uhum linnas. Najbolji čovjek je onaj koji je najkorisniji ljudima. Koji najviše im koristi. Da koristiš drugim ljudima, da koristiš muslimanima, pomogneš islam muslimane, pomogneš svoju državu, svoj narod, da ti to bude nijet u učenju.
I s tim nijetom ti svoju onu nauku koja ti je možda dodjela, koju ti je nekad mrsko učiti, treba neko sati, pogotovo kad su ispiti po 10-12, pretvaraš u ibadet. I što da klanjaš? Ko da namaz obavljaš, ti se patiš s nekom knjigom tamo. Allah ti piše ibadet. To treba vjerniku da bude motivacija. Samo nije, ti šta više. Šta hoćeš ti s tim? Šta planiraš tim što učiš? I Allah Đelešanu ti daje veliku nagradu za to. I svoje 24 sata i svoj san, kad se naspavaš da bi ujutro mogu ustati rano učiti, jelo, jedeš da bi imao snage, da nisi gladan, da se ne patiš, ne znam, sve, odeš razumno da malo fudbal, da malo razbistri se mozak, da ideš dalje, sve što radiš s tim nijetom, 24 sata tvoja, ti si onako kako Allah Đelešanu rekao, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ljude i džine sam stvorio samo da mi budu u ibadetu. Eto, tu ibadet. Klanjaš 5 vakat namaza, ne moraš ništa više. Uči, s nijetom iskrenim. Tvoje učenje ako Bog da ibadet. Ako imaš nijet da to učenje ako Bog da sutra bude pomoć islamu i muslimanima. Da podigne mjesto islama i muslimana. A taki je primjer ako hoćete, evo neki dan slučajno nalet. Preselio Rahmetullah Alej prošle godine jedan šejh. On je bio stvar doktor, liječnik, specijalista interne medicine iz Kuvajta. Šejh Abdurrahman Sumejid. Taj čovjek je, naravno, bio doktor, specijalizirao, sve u Iraku je završio, poslije, ne znam, negdje u Britaniji, specijalizaciju, ono, standardno njegov posao. Međutim, humanitarni rad ga odveo u Afriku i da dole liječi ljude i pomaže. Pa ne samo da liječi, da donosi humanitarnu pomoć, tako da. Taj čovjek, rahmetullahi alejh, je svojim radom godinama u Africi doprinio da preko 11 miliona ljudi primi islam. 11 miliona ljudi je njegovim sebebom primilo islam. Allah. Ljudi završi islamski fakultet, čitav život provedu predavanje, držeći hudbe, nijedan čovjek ne primi. Evo, ja ne znam da iko zbog mene primi islam. Ja sam stvarno pričajući. Nijedan. Kaže poslanik s.a.v. da jedan čovjek primi islam tvojim sebebom, bolje ti je najveće blago na dunjaluku što ga ima. Ono najbolje što možeš zamisliti da imaš sad, tup, 3-4 stavke, one po milion, 2-5, pa to ti je bez veze ništa u odnosu da jedan čovjek primi islam tvojim sebebom. 11 miliona ljudi, možete misliti to, nije ostudirao islamske nauke. Liječnik bio, specijalista. Kroz tu svoju struku i došao dole i pomagao ljudima i tako dalje. I toliku nagradu stekao na taj način. Sa iskrenim nijetom da pomogne svijetu. Ali to primanje islama je došlo uz to. Tako da svoj dan od 24 sata, svoju čitavu godinu, samo sa ispravnim nijetom, namjerom, možete preokrenuti da to bude ibadet. Da Allah Đelešanu vam daje nagradu ko da postite i klanjate. E sad to povlači za sobom puno dobrih i drugih stvari i posljedica. Jedna od prvih jeste da vi tu naviku stičete i poslije. Evo, ključni problem našeg društva danas je ono, svi pričamo o tom je lopovluk, tako? Mito, korupcija, bla, bla, više je ono mrsko ti pričati o tom je dodjela, nema ni smisla. Jer ne pije vode i svi, i ovi mlađi neki kad dođu uklapaju se u te tokove talova i tako dalje, to ide svojim tokom. Ja. Međutim, taj nijet koji ti imaš ovdje na školovanju svom, on će se nastaviti ako bude poslije školovanja. Da ti u stvari, jeste cilj naravno da obezbijediš sebi i svoju porodicu, da imaš pristojnu plaću i to treba prema tome svi da idemo. Međutim, tvoj cilj da tom svojom naukom pomogneš ljudima, da pomogneš instituciju u kojoj radiš, jednostavno da budeš koristan, jer tako ćeš biti u ibadetu. Taj nijet se nastavlja čitav naš život, da budeš koristan. I zamislite društvo onda sad, kad bi ljudi tako razmišljali u jednoj instituciji, općinskoj, kantonalnoj, državnoj firmi, koje ono rastočili kod crvi. Zamislite da ljudi takav pristup imaju toj državnoj imovini. S tim nijetima koje je odavde mi treba da gradimo iz svog školovanja. Sve bi drugačije bilo. Čitav bi dunjaluk drugačije bio. Ko što je bilo u vrijeme Omera ibn Abdulaziza za 2 godine njegove vladavine da se nije više imao kome zekada. Nisu imali kome zekada, neće niko zekata, svako imam ja dajem. Traži drugog.
Allah dao, znači sa pravednošću, sa iskrenim nijetima, iskrenošću, da je dunjaluk procvjetalo. Sa ovim poganim današnjim nijetima cvjeta za jedan vrlo mali procenat ljudi, 0,000 tamo. Ostali se pati. Ali sa iskrenim namjerama, radi Allah, Đelešanu, Allah dadne. To je jedan moment. Prvi je naravno ovaj koji smo spomenuli, vi ste u ibadetu. Vi činite dobra djela, bolan, svaki haraf koji čitaš, svaki ispit koji spremiš, svaki koji položiš, s tim nijetom, ti su u dobrom djelu non stop. Svoj ahiret spremaš, a ujedno i dunjaluk. Dalje, ono što ne volite da vam se spomene, ja vam moram to spomenuti. Znam da vam je to gul uši. Ali bitno je. Evo malo prije slušam Šešen Kitija. To je jedan od najpečatljivijih učenjaka Medini. Kaže, poslije predavanja postavlja jedan pitanje i kaže, šejh, ima majku koja je bolesna i stara. Ja sam, kaže, zaposlen, imam porodicu, ona hoće da joj svaki dan dođem. A ja ne mogu da stignem svaki dan da joj dođem. Tu smo mi u istom gradu, a imam, kaže, braću koja je izmete, nema potrebe da ja svaki dan dolazim. Je li mi to, kaže, nepokornost, ulazi li to u nepokornost roditeljima? Šta mislite šta mu je rekao šejh? Kaže mu šejh, pa ako to nije nepokornost, pa šta je onda? Kaže. Mati ti bolesna, stara, traži od tebe da je svratiš svaki dan, jer te je željna, hoće to malo što je ostalo života do smrti da te gleda. I ti kažeš nemam kad. A na posao svaki dan imaš kad otići. I to 8 sati. Kaže mu šejh, šta misliš da ti kod majke svaki dan bude 100 rijala ili 100 maraka? Bil dolazio svaki dan. Našao bi vremena. Kaže Allah mi meni da kaže mati svaki sat da dođe. Ja bi se organizovao i došao bi. Svaki sat, ne svaki dan, svaki sat, ja se organizujem svoj život, organizujem sve radi materi. I kaže, ako to nije nepokornost roditeljima, šta je onda nepokornost? Šta ti hoćeš onda? Ako ne možeš to odvojiti da dnevno obiđeš svoju majku koja živi u istom gradu, u istoj ulici gdje si ti. Sad u ovom našem kontekstu. Ja sad sam tamo, vi ste vamo, vi ste na frontu ovdje, ja sam tamo na onom drugom, sad čekam da vi momci dođu. Pa dođe babo zaustavi, znaš šta je onaj moj, položio, znaš, čovjek će, nema radosti veći. Ne možeš ga obradovati ničim, nema, ne znam šta da mu kupiš, ne znam šta da mu radiš. Nekad ispit položiš. To je njima volan. I možda on to vama i ne pokažu, znaš, malo ono, znaš, pa mogu je to i bolje, znaš, pa što je samo sedmica, znaš, pa trebaš se malo potruditi, ali vamo kad su s ljudima, ne, ja usta su likao, srce oko ubika. U mene onaj položio u roku, dao, očistio, ovako, onako, ona mi mašala najbolja, a ovi ostali malo. Tu je radost. A poslanik s.a.v. kaže u hadisu, jedno od najboljih dobrih dijela je sururun tudhiluhu fi qalbi rajulin mu'minin, au ahike muslimin. Radost koju uneseš u srce svog brata muslimana. Brata muslimana koji nije ni rod. A šta misliš tek roditi? I to treba biti naša motivacija islamska. Motivacija od Allaha dželešanu. Da učimo. Da nema ništa drugo. Da nema ovo sve što smo pričali. Da nam je farski faje učiti. Da nam je ibadet učiti. Da nema nijedno od toga. Da ima samo radost u srcima roditelja, dovoljno bi bilo. Dovoljno bilo da imamo motiv i razlog da se itekako trudimo da učimo. Dalje, braćo i sestre, vi vidite da naše društvo tone u, kako bi to izrazilo se, ono, ima oni žargonski neki način, ali eto, hajde, da kažemo u neprofesionalnost, u manjak znanja i kulture znanja. Nema izvrsnosti. Diplome se stiču, ono, ima za nas zatravnik tamo, ono, kaj svratiš, pojedeš ćevape, završiš fakultet, popiješ kafu i ideš dalje za jajce tamo. To zatravnik kažu. Mada ne treba omalovažavati ni te fakultete, ali mi svi znamo da ti fakulteti nisu ko univerzitet Sarajevski. Znači, to je opće poznato. Novi Sad, Banja Luka i tako dalje, ko će na brzinu, napiše pismenu vježbu za seminarski rad i završi fakultet. Tu je problem.
Mi već sad osjećamo taj problem. Neki dan pričam sa jednim mašinskim inženjerom, radi u privatnoj firmi u Novom Travniku. Imaju 30 radnika. Njih je samo 2 inženjera. Kaže, doveli smo do sad 10 ljudi, ne može niko da se uklopi u posao. Ne znaju. Mašinski inženjeri dođu, ne znaju, probaju, ne mogu se uklopiti nikako. Tanki, ne znaju jednostavno, pa nemaju iskustva, nemaju znanja, osnovne stvari kada ne poznaju. Kaže, nas se dvojica satrsmo. Molimo gazdu, gdje dovedi, haj kaj vi mi ga nađete, ja ću ga dovesti, plaži ga kogod ćete. Sami ga nađete da ga dovedete. Nema ga. I taj tempo i brzinu i rad ne mogu da izdrži. Znači, nema izvrsnosti, nema perfekcije u učenju. To je ono što nam treba. Da kad učiš nešto, pa da naučiš ga, brate. Kad radiš, budi najbolji. Jer to je izlaz sad iz ove situacije u kojoj se mi nalazimo. I nema nas puno. Evo vas, nema vas puno, ali opet vam kažem, studenata je malo. Oni koji studiraju je puno, ali studenata je malo. O tako? Puno raje studira, ali studenata skroz malo ima. Ko što je Ibn Abbas rekao, kada puno je putnika, ali malo hađija. Puno ljudi ode na hađ, ali malo pravi hađija koji stvarno obave hađ kako treba. Tako i sa studiranjem. Puno raje upiše fakultet, ali malo je studenata koji završi, koji će sutra biti korisni sebi, porodici, roditeljima, društvu, čitavoj okolini, državi čitavoj. Mi moramo imati te nijete, moramo imati te namjere kod sebe. I truditi se u tom svom učenju da budeš prvi, najbolji. Pa ako ne prvi, onda među prvima. Nema veze profesor, ne profesor. Će li on dati šesticu, neće li dati šesticu. Treba ćete. I druga stvar, vidjet ćete. Vrlo brzo ćete vidjeti. Ovaj period tog studentima, gdje god sjedim kažem, ovaj period studiranja je vrlo kratak. On ovako prođe. Dok se okrenete, sve ovo što danas proživljavate u ovom studentskom domu će biti iza leđa. I nemojte misliti da ćete imati manje posla. Nema danas čovjeka koji radi ispod 8 sati. Ima ovi možda koji se nakače na državne jasle, ti su rijetki. Pa ne rade ni sat, budu samo na poslu. A ti su rijetki. Nema ga da ispod 8 radi. A vi onda uzmite koliko je i odeš na posao i vratiš se i porodica i obaveza milion. Kako život ide, sve se više komplikuje. Ono kao, evo ja kad završim fakultet, dofatim se posla, bibi malo, šta me je briga. I misliš da će sve biti lakše, vjerujte da neće. Evo ja vam kažem, neće vam biti lakše. Život kako god ne idu se komplikuje, on se ne pojednostavljuje. Nego sve obaveze veće, naravno i porodica dolazi i u društvu i svašta nešto to se širi, jel? Ne treba toga bojati, to je život pred nama. I treba smjelo ući u njega, jel? Ne treba biti slabić. Međutim, nemojte misliti da ovo sad, nam je se ovog fakulteta, kutarsati, ja već nije rodio sam se. Ma nisi se rodio, ti se rodio ovdje dok se. Isto sad kad kontat, jes bilo super u srednjoj školi, kako je ovdje, Bože dragi. Jer tako što sutra kontat, jes bilo super na fakultetu, na ovom poslu osvječenju. Živite u vremenu u kojem jeste sad. Sad je vaš posao da učite. Nije još drugi obavez. I ne traži od većine vas. Ima studenata možda koji se moraju krpiti, pa moraju nešto i raditi da bi se izgurali na fakultetu. Ali velika većina vas ima osnovno ono što mu treba, da ne mora raditi, nego samo da bude na nastavi, da nauči to što je. I to ti je posao, to je tvoj posao. Nemaš drugog, sad je to tvoja obaveza. A sad da vam ne pričam, to svi znate kako se to sve može uklopiti lijepo, pa da izađeš s rajom i da odeš i na sport i na kahu i sve da se uklopi i da odeš u kući i opet da budeš uspješan student. Sve se to može uklopiti. Ja. Međutim, ovo sad vrijeme, živite za njega. Nemojte kontakt ono sad što dolazi tamo. I gledat ljude koji su završili, kojima je možda vi u vašim nekim pogledima dobro, snaši se ovo ono. Ne, sad radi to što jesi. Sad si student i radi to što jesi najbolje što možeš. To što se sad radi najbolje što možeš. Allah Đelešanu će dati poslije. Ne znaš ti gdje ćete na faka biti. Ovaj šejh kojeg sam spomenuo, on je specijalista doktor. Međutim, on je kroz taj svoj humanitarni rad skoro pa zanemario medicinu. Mada mu je ona otvorila ta vrata. Dovela ga je tu. Jel? Allah mu je preko te medicine dao. Pazite, evo ja znam osobu, rahmetullah alejha, jednu sestru muslimanku, koja je živjela u porodici muslimanskoj porodici. Gdje su roditelji, majka pokrivena, babo, namažđa, brat isto tako, efendija, porodica muslimanska. Ali njoj se ne da nikako, ona je bila uvijek po strani. I tamo i vamo i sve,
dok nije doktor koji je otkrio dijagnozu njene bolesti nakon duže vremena i joj preporučio, znaš šta je trebala ti početi klanjati. Džaba što je vamo godinama se pričalo, govorilo, kuća, sve, ali doktora poslušao. I alhamdulillah umrla je na namazu. Znači čovjek, liječnik, ima ugled, evo naveo sam primjer liječnika, kažem bilo koji tehasus, bilo koji fakultet. Ima ugled, ima mogućnosti da hajra puno napravi. I ovaj čovjek je kroz tu medicinu došao do Afrike i onda je skroz promijenio svoj život, počeo se baviti humanitarnim radom, kako tim ljudima pomoći. Više je provodio vremena u Africi nego u Kuvajtu. Iako je imao šta je htio. Kuvajčani su inače, da znate, znači taj Kuvajt, Emirati, taj zaljev dio, znači Katar, to su najbogatiji ljudi na svijetu, ali po prosjeku, znaš, najbolje živi. On kažu Šveđani, možda Šveđani imaju više primanja, ali dole nema poreza nikakvih. Onda oni znaju uživati dole. Oni imaju sluge za sve je na dugme. Znaš. Kažu Evropljani ne znaju uživati, Arapi znaju uživati. Kod njih ništa, ni muškarac, ni žena ne radi. Pa da to nije užvancija, to je ono da umriš od sebe. Ali kod njih za sve ima sluga, za sve ima vozač, za sve kupi, donijeti, skuhati, oprat, sve imaju, ništa oni živo ne rade. Oni se vozaju, kupovina, malo zlato i tako. I ovi su Evropljani smiješni za njih. Iz tog svega je čovjek otišao u crnu Afriku, da živi sa onom bijedom tamo, da gleda ljude kako umiru od gladi. Njegove su priče, posebne, ono što on proživio, ali to je baška predavanje. Glavno, hoću da vam kažem još jedan moment koji će vam donijeti sa iskrenim nijetom i izvrsnošću u učenju, otvorit će vam prostor da i islamski djelujete pozitivno na ljude, jer ste ugledna ličnost. Znanje svako poštuje, vjerujte. I onaj ko te mrzi, poštujete kad znaš. Znanje ćete poštovati i priznaćete. I s tim znanjem svojim i primjerom islamskim možete puno hajra napraviti. Više nego neki efendija koji se slomi držeći hudbe. Vi sa nekim znanjem koji nije islamsko i sa primjerenim islamskim ponašanjem možete ogroman hajr napraviti. I to su jedna velika vrata daveta i to je jedan dodatni motiv da se uči i da se radi. Eto, ja sam i par naveo onako sa islamskog stanovišta kako bi trebalo gledati, a najbitnije je braćo i sestre, da svojim nijetima pretvorite svoje učenje u ibadet. I da tim ibadetom budete od onih koji su bogobojazni. Allah dželešanom kaže innel muttaqine mefaza. Bogobojazni čekaju uspjesi, dženneti. Oni su u džennetima. Gdje god se spominje džennet, najčešće je u kontekstu bogobojaznih. A bogobojaznost se stiče ibadetom i dobrim djelom. Kaže se u definiciji bogobojaznosti, kažu učenjaci, to je da između sebe i Allahove kazne staviš zastor, prepreku, da te ne stigne Allahova kazna. Činjenjem dobra i ostavljanjem zabranjenog. Evo vi svojim učenjem možete plavo, veliko dobro steći kod Allaha dželešanu, makar ono sutra možda se i ne primijenilo. Makar vi sutra poslije završenog fakulteta radili u sasvim nekoj drugoj branši. Vrlo moguće se to dešava, se vidite kolege stariji. Završio fakultet, jednostavno nije našao posla, u tom i radi nešto sasvim drugo. Ali ti s tim svojim fakultetom se radio dobro djelo koje je Allah drago. Bez obzira što možda to nećeš raditi sutra. Pripremio sebi ahiret, pripremio se dobro veliko, ibadet činio. I nemojte to zanemariti i zapostaviti. Treća stvar koju treba se čovjek čuvati, odgađanje. Kaže Hasan al-Basri, rahimahullahu ta'ala, čuvaj se odgađanja. Tesvif, dakle ja ću. Poistina, danas mi se, ne mogu danas nikako. Neke sutra ću, može li kako da me maši danas da idem? Majke, ne, pa produži. Pa umjesto da ustane ujutru u 7, da prije gužvi, ufati se negdje, da ode on kaže, neka ja ću oko 12. Kaj ja sam sad svugdje zakasnio, sad je vrućo, sad će još malo pa špica, pa ovo, pa ono, neka ja ću sutra. Pa ću. Hoću da završim ispite. Imate studenta danas koji studiraju po 10-15 godina, barakallahu fikum. 15 godina ide na fakultet. Što je mogu u 8 ili 10 semestara smjest 4-5 godina, dakle u 4-5 godina, 15 godina studira. Indeks mu više promijenio sve boje. Sve. Nije mu više indeks bijele boje unutra strance. Požutle ko neoprane zubi 20 dana. Ali on se ponosi, on je vječni student.
Zbog čega? Zbog tog tesvifa. Ja ću. I nikad on ne uspio da završi taj fakultet. A uvijek mu u interesu. Imam ja, kaže, nijet. Pitam jednog naših stručnjaka, šta te, rekao, vratno, dugo godina studiraš? Kaže, posvetio sam se davi. A daj, rekao, da tebe odavetimo, čovječ, više da ti završiš nešto u životu. Tada i mi tebe davaju. Uvijek ti nekoga davetiš. Kako to nema nikoga daja i spretaja se ne kajem, momak, mani se svega toga, idi bo završi školu. Gdje ti je životni projekat? Šta si uradio za sebe, tesvif? Ja ću, isto kao i te oba, ja ću se pokajati. Ima vakta. Allah je milostiv. Međutim, čovjek ne smije da biti takav. Da on u stvari, da njegovo vrijeme organizuje neko drugi, da ga drugi zapošljava. Pravi, istinski čovjek koji želi dođe do svog cilja nekog, on svoje vrijeme uredi onako kako on vidi da je korisno. Kaže, Abdullah Mesud, kaže, ne da mi, kaže, nisam, kaže, se žalio ni za čim, kao što sam zažalio, kajao, kaže koliko, kaže, ala jeomin garabet šemsu, kaže, za dan u kojem je zašlo sunce, neka za fihi eđi, umanjen moj život, kaže, voleme zidamila, kaže, nisam radio više dobrih dijela. Također slično se prenosio od Amra ibn Madi Eksebe, kaže, jeomet lemet alem fihi džedid, u danu u kojem prođe, ja nešto u njemu, nisam u njemu ništa novo naučio, jeomu lejse minim, taj dan se ne broji u mome životu. A tako isto čovjek, znači, nije svjestan koliko je bitan svaki sat, svako vrijeme, znači, koji može on utrošiti u onome što mi govorimo. Svakom od nas stalo da dođemo do nekog cilja, da nešto ostvarimo u životu. Onaj koji nema cilja, ne želi ništa da ostvari. Znači, ta je osoba, znači, ima problema sa sobom. On nije u redu. Znači, osoba koja nema cilja, ne zna šta hoće u životu, ta osoba, znači, izgubljena. Ona je, znači, takva osoba u stvari, ona reaguje onako kako drugi sa njim hoće. Ovaj ga zove, hajde izađi, može izaći. Hajde odimo tamo, možemo izaći. Hoćemo tamo, hoćemo vam. Znači, ta osoba ne živi svoj život, on živi život drugih. Znači, ljudi sa njim lataraju kako hoće, odvode ga hoće, vraćaju ga hoće. Takva osoba kao da ne živi svoj život. Dobro. U tom kontekstu, znači, ima mnogo izreka vezano za uređivanje vremena. Uglavnom, ako neko kaže, pa dobro, kako da uradim vrijeme? Uredim vrijeme. Urediti vrijeme znači u stvari sebi napraviti plan. Svakodnevni plan. Svaki dan, da se zna tačno. Zna se vrijeme koje provodiš u spavanju. Zna se koje vrijeme provodiš na poslu gdje radiš. Vrijeme koje provodiš u učenju Kur'ana, sa porodicom, sa obilaskom ovog ili onog i tako dalje. Uredi sebi, nešto čitaš, nešto učiš, nešto radiš, fizički, psihički, nije bitno. Da se tačno zna kad šta radiš. I sebi to organizuješ. I onda, na osnovu toga, naravno, odrediš sebi neke ciljeve. I onda, kad ti sebi organizuješ život, ti slijediš to što se organizuje, što se napravio uredio sebi, napravio plan života. I ne dozvoljavaš da neko dođe sa strane i zovne te kaže, hajmo, šta misliš da odemo tamo? Hajka, nema veze. I onda poremećen plan. A išao s bez veze, izgubio 3-4 sata, više ili manje. Hajmo otići ovamo, hajmo otići tamo, hajmo ovako, hajmo onako. A da ti prije toga nisi razmišljao. Osoba, znači, koja hoće da postigne nešto u životu, obično, znači, koji je uređen život, kad ga neko zove, kaže, ja sam zauzet. Nisi dužan, kaže, šta si zauzet? Šta ti ne trebaš se pravda? Šta sam zauzet? Ma eto, nemaš šta pravda. Zauzet sam, imam posla, kojeg posla? Svog životnog posla. Jer sam ja sebi odredio u životu šta hoću da radim. Znam šta hoću i znam čime se bavim. Znači, ovdje je osnovna stvar po pitanju uređenja vremena, znači, kad kaže uređenje vremena, znači, najbitnije ono dnevno, sedmično, mjesečno ili godišnje vrijeme da kad ti odrediš otprilike. Onaj ko nema plana, udruženje koje nema cilj šta radi, šta hoće da ostvari i nije ga napravio, ta udruženje ide ono kako ide, gdje se zalomi i gdje završi. Kad kažemo udruženje, znači svaka skupina ljudi, i pazite, ozbiljne firme, ozbiljne neke tvrtke, ozbiljne neke, bilo nazovim koje još to imena, gdje su ljudi udruženi radi, svi imaju određene ciljeve, svi znaju šta hoće da postignu i onda rade na ostvarenju toga. Tako i pojedinac čovjek, da bi došao, uspio u životu, nešto da bi ostvario, on mora imati ciljeve. Osoba koja studira, koji je student, ako hoće završiti studije, njemu mora biti koncentracija glavna na tome šta ga vodi do uspjeha na fakultetu, da izdvoji tu najviše vremena, da ići na predavanje na fakultetu, za vrijeme za ponavljanje, za pripremanje za ispite, a ono ostalo vremena što ostavi ide za ostale aktivnosti. Osoba koja studira, a pusti vrijeme onako bez veze,
bavi se što ne treba, radi, ide tamo, ide vama, normalno takvi provedu godina, 2-3 na studiju, vidi, roditelj vidi da džabe ulažu u njeg, hajde ti se vrati, dijete kući, nije to za tebe. Ima drugi poslova i tako dalje. Znači, zato što sebi nije organizovao, nije uredio svoj život. Uglavnom, znači, ovdje kad mislimo o uređenju svakodnevnom, znači, primjer radi, kad ćeš provesti vrijeme za čitanje, kad ćeš provesti vrijeme za zijaret kod nekog, kad ćeš, ako nije živiš s roditeljima, kad ćeš obići roditelja, znači da ima to neki smisao, neko uređenje u životu, da ne radiš onako bez vezi, da nisi u stvari tvoj život se da ne pretvara u ono kako s kim dođeš u kontakt, tako i ti ideš sa njim, gdje se dogovorite, neplanirano, nedogovorno i tako dalje. Uglavnom, znači, jedan nezaobilazni dio dolaska do cilja ostvarenja u životu ciljeva je uređenje svoga vremena. Jer naš život je satkan od vremena. Ono sve što radimo vraća se na vrijeme. Ukoliko su vaši roditelji vas poslali ovdje, upisali vas na univerzitet, bore se da zarade tu školarinu da vama plate ovdje mogućnost školovanja. To znači da oni žele da vi budete više od njih. I vjerovatno vam govore, hajde školuj se, ja nisam imao ili imala priliku, je li tako? Znate li vi kakav je to emanet, kakava je to odgovornost? Jer vi stvarno mislite da možete normalno hodati i živjeti svijetom, a pronevjeriti tih 1000 otrovnih, grkih, čemernih evra koje mora da vaš roditelj zaradi da bi vama platio školarinu. Jer vi mislite da je to jednostavno? Jer vi mislite da je to ono, znaš, šetaš, ne ideš na časove, piješ kafe po kafićima i smišljaš lažu šta ćeš da kažeš babu i majki, gdje si danas bio ili zašto nisi izašao na ispit? Jel vi stvarno mislite da je to tako jedna igrica, jel? Pa nije igra. Jer taj roditelj tamo skapava, on plaća znojem, živcima, Bog zna čime, u ovom neuređenom društvu, društvu koje nije postavljeno tako da svako sposoban i pošten može lako da zaradi, nego obrnuto, nažalost. I odvoji od svog zalogaja da vama plati ovdje školarinu. Jel vi stvarno mislite da možete normalno hodati kroz život i da se ne bojite sutra da vas auto ne udari ili da vam ćuske ne padne na glavu zato što ste se tako ogriješili o roditeljskom haku? Nemojte se sa tim igrati. Za svaki dinar i ovog i budućeg svijeta ćete odgovarati. I bojte se tog uzdaha majke koja želi od vas da napravi dostojanstveno biće. Da ne proživljavate muku koja ona ili on su proživjeli. Već da sutra postanete obrazovani ljudi, intelektualci, profesori, biznismeni, da probate zakoračiti u sferu elitnog života i izvući se iz one bijede socijalno-ekonomske kroz koju su naši roditelji prolazili da bi proživjeli. Doista Allah voli i vidjeli smo šta za nas znači Allahova ljubav i kako se stiče Allahova ljubav. Iza amile ahadekum amela, ako neko od vas radi, kada neko od vas radi određen posao, Ovaj drugi dio hadisu u stvari podstiče na rad. Kada neko od vas radi određen posao. Ovaj hadis podstiče na rad i na bavljanje nečim. Kao što je Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu rekao, nekada upoznam osobu koja mi se svidi. Onako, legne mi kao osoba. Pa se raspitam o njegovom zanimanju i saznam da ne radi ništa. Te mi odmah padne u mojim očima. Čime se baviš? Na kraju sazna, ne bavi se ničim. Ne možeš biti velik u mojim očima. Ne možeš biti velik. Barem Omer bi izgleda veliki dunjalučar. Izgleda da je Omer bio opasan dunjalučar. Omladini je govorio, ne volim da vas vidim besposličare. Po ćoškovima tuze da sjedite, razgovarate šuplju priču, ne znam, ispijate karlovačko pivo ili bilo koje drugo i pušite sarajevsku drinu ili bilo šta drugo. Znači, to umet nema o tome. Vidite li vi ovu izbjegličku krizu koja se dešava iz Sjeverne Afrike prema Evropi? Ne znam ili kroz Tuzlu prolazili. Vidite li vi da su ti ljudi iskoristivi i za šta? Ja kroz Sarajevo sa mnogim tim ljudima razgovaram. Ljudi, oni nisu spremni za život.
Oni ne znaju svoj jezik prije svega. Ne možeš se sporazumjeti sa njima na arapski jezik, iako su Alžir, Maroko ili slično, Tunis ili odakle već dolaze. Nijedno umijeće životno nema da se on s nečim zna baviti. Samo konta da pređe Evropska unija i da će tu, dobro, hoće, 2, 3, 5 godina. Šta misliš poslije toga? Kad isteknute mogućnosti i da dobiješ neki na kraju radnu, šta ćeš raditi, zašta si se osposobio? Neškolovan, nepripremljen umet. Neškolovan, nepripremljen umet. I šta rade? Probuše minđuše, ofarbaju se u nekoj boji i konta, evo ja sam sad postao evropejac, mene će tamo da prihvate oberučke. Ma neće da te prihvate oberučke ako ne mogu da te upotrijebe. Ako nisi upotrebljiv, nećeš im trebati. Nećeš im trebati. Ako od vas neko radi, kada neko od vas radi određen posao, kada neko od vas radi određen posao. Ja se sjećam da me mladić pitao, student, možda sam pominjao tu priču, znam često, ali stvarno mi je ostalo za ibreta, kaže, počeo sam klanjati i roditelji nikako s tim da se pomire, onda on došao i do zaključka da fakultet koji studira je jako problematičan, tu dolazi do miješanja između muškaraca i žena, tu ne znam šta se zagovara, da li je bila Darwinova teorija ili nešto, ne sjećam se, šta je nešto mnogo veliki musibet, on je došao do zaključka da mora da napusti fakultet i s čime se bavi, pa ništa, ja volim, kaže ovako, noćni namaz, dobro, pa na sabah poslije odem, pa poslije sabah se povrati pa odspava do pretpodne, kad ustane na podne, majka spremila ručak, pa ide ruča, onda izađe na podne, poslije podne voli s braćom, poslije njacije akšama voli da ode na dersu džamiju Kralj Fahd, sve ono super, idila. Kad bi on živio od svojih para. Sve to idila kad bi ti živio od svojih para. Ne živiš od svojih... I kaže roditelji nikako da me... Prijatelju, ja imam 2 sinova punoljetnih, na studijama su obojica. Da su mi takvi, ni ja ih ne bi prihvatio. Ili se prihvati motike, jer nećeš fakultet legitimno. Fakultet nije obavezujući, niko te ne može obavezati ni šerijetom, ni ovim bosanskim zakonima. Nećeš, ne moraš. Do 2. razreda srednje škole je obavezno, poslije toga već nije obavezno školovanje, ne znam znate li. Ali moraš da zarađuješ za život. Koje umijeće imaš, to uradi. U nekoj prelaznoj fazi uhvati se mistrije, uhvati se motike, nema ništa tu. Allah mi nema u tome ništa stidno. Nema u tome nikakve sramote. Tako mi uzviš Allah, nema nikakve sramote. Zaradi dnevnicu, pa navečer kad se vrati slomljen, kaže babo, evo dnevnica za kućne potrebe. Moja dnevnica, ja da učestvujem, punoljetan sam za kućne potrebe. Petak uzmi slobodan, pa u četvrtak navečer kaže babo, bil mi mogu dati 5 maraka da popijem kahvu sa svojim prijateljima poslije džume. Babo kao, boga mi nema, kupili smo drva, došao pelet poskupljio 400% zbog nekih naših hadžija. Znači, nije bilo, nema, sješćemo mi ispred džamije, malo promuhabetiti, idemo dalje. Da tako se vladaš, bil te roditelji prihvatili? Bili roditelji rekli, gledaj šta islam, šta džamija uradi od našeg djeteta? Ili lomio si se oko fakulteta, počeo si klanjati, ma hoću ovo da izguram, zato što Allah voli kada neko od nas radi određen posao, da ga upotpuni. Hoću da ga završim do kraja, makar na kraj po diplomu. Pa 6. sedmica, počeo klanjati 9. 10. Da roditelji, kad ti ulaziš, da ti ustaju. Ulazi nama genij u porodici, nismo imali fakultetski obrazovnog čovjeka, ovo će biti prvi. Da im na taj način uliješ povjerenje, to bi bio islam. I to je ono što hadis od nas traži. I to je ono što Omer ibn Khattab od umeta traži u njegovom vremenu. Doista Allah voli kada neko od nas radi određen posao, en yutkine, da ga upotpuni. Voli da ga upotpunimo. I upotpunjavanja posla kojim se bavimo, kažu islamski učenjaci, zavisi i sama količina nagrade i potpomognutosti od Allaha u tom poslu. Što poslu priđemo da ga bolje upotpunimo, imamo veću podršku od Allaha, imamo veće sevape od Allaha. Jer je naš posao nagrađen i potpomognut onoliko koliko smo mi skloni da ga upotpunimo mi sami od sebe. I ovaj hadis sam prvi put čuo od Sabahudina